Ujedinjenoj Srpskoj danas o promociji povratka u Srpsku. Ova stranka predstavila je novoformirani Savez za međunarodnu saradnju, koji će za cilj, osim promocije Srpske u inostranstvu, imati i saradnju sa dijasporom i sprovođenje projekata koji će uposliti mlade u Srpskoj. Na čelu Saveta za međunarodnu saradnju Ujedinjene Srpske Valentina Kecman, koja je diplomu iz međunarodnih odnosa i diplomatije stekla u Americi, magistrirala je u Bristolu, a trenutno je na doktorskim studijama u Parizu. Valentina kaže ima namjeru da ostvari saradnju sa svim ljudima koji su iz Srpske otišli i da im Srpsku predstavi kao mjesto gdje je moguće napredovati kako bi se ovdje i vratili. Moj cilj danas nije da kažem da mladi ljudi ne treba da odlaze na usavršavanja i da se obrazuju u inostranstvu, nego da po završetku obrazovanja i usavršavanja treba da se vrate u našu republiku i da ono što su naučili i stečeno iskustvo prenesu ovdje, implementiraju u našem društvu kako bi naša zajednica napredovala. Šef tima Ujedinjene Srpske za razvoj Mario Milanović kaže cilj je saradnja sa dijasporom i pomoć svima koji žele uložiti u Srpsku. Mi smo imali u prethodnih par mjeseci dosta kontakata sa našim ljudima koji žive, znači, u inostranstvu, koji prije svega žele da pokrenu neki biznis ovdje, bez obzira hoće li se trajno vraćati ili ne, ili da ulože u Republiku Srpsku, njima je prije svega potrebna pomoć. Republika Srpska je demokratska zajednica otvorena za investicije sa dobrom strukturom stanovništva i povezanošću sa Evropskom unijom, tako da to treba sigurno da iskoristimo. U planu novoosnovanog Savjeta za međunarodnu saradnju, osim promocije i saradnje sa dijasporom, je isprovođenje projekata koji će zapošljavati što više mladih ljudi, poručuju Ujedinjenoj Srpskoj.